Ja sam Marko Konatar, rođen sam 2010. godine, treniram karate 3 godine, od 6. godine sam počeo da treniram, dobri su nam uslovi, na takmičenja smo dobijali puno medalja, dok je bila kriza, treneri su nam slali šta da radimo, koje tehnike, kate. Ako Bog da, u septembar ćemo imati još takmičenja i osvajati još medalja.